Poštovani gledalci televizije AS, gledate informativnu emisiju Na licu mesta za četvrtak 25. avgust. Ovo su događaji dana. Aleksandar Vučić saopštio da zna ko će biti mandatar za sastav nove vlade, ali će ime, kao predsednik Srbije, saopštiti do subote. U toku konkursa za sufinansiranje mera smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih ložišta koji je grad Šabac raspisao na osnovu ugovora o sufinansiranju od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine. Tradicionalna privredno-turistička manifestacija Sajam šljiva održava se narednog vikenda u Osečini. Svečano otvaranje sajma sutra u 13 časova. Tridesetak umetničkih dela postavljeno u rekonstruisanoj galeriji na Mišaru. Izloženi radovi 16. saziva likovne kolonije održane ovog leta. Rukometni klub Metaloplastika Eliksir novi prijateljski meč igra u petak 26. augusta u hali Zorka od 18 časova protiv Zrenjaninskog Proletera. U subotu od 12 sati Šapčani dočekuju Slobodu iz Tuzle. Vreme sutra sunčano i toplo. Temperatura do 30 stepeni. Lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić saopštio da zna ko će da bude mandatar za sastav nove vlade, ali će ime kao predsednik Srbije saopštiti do subote. Vučić napominje da se na formiranje vlade neće čekati duže od 2-3 nedelje od trenutka kada mandatar za njen sastav bude izabran. Što se tiče izbora za mandatara, u skladu sa Ustavom Republike Srbije, da je neko pročitao Ustav, morao je da zna da ja to ne mogu da vam danas saopštim, ali ću vam saopštiti u roku od 48 sati. Dakle, danas znam ko će biti mandatar. Saopštit ću to kao predsednik Republike u skladu sa članom 112 i 127 Ustava Republike Srbije, jer to ne mogu da radim kao predsednik političke stranke ili politički aktivista. To je dužnost, to je obaveza samo predsednika Republike. Dakle, i u skladu sa tim ili petak posle podne, u skladu sa, u stvari, obavezama koje budemo imali po pitanju razgovora oko Kosova i Metohije, ili petak posle podne, ili subota jutro, saznaćete ime mandatara. Zašto mislim da je važno da govorim o tome da su postojala mišljenja za izbor sva tri moguća kandidata, dakle nekog od koalicijonih partnera i, boga mi, čak četvoro diskutanata je bilo da to bude neko drugi, a ne iz redova SNS-a, ne zbog toga što ne vole SNS-u i zato što žele da i neki drugi podele odgovornosti, da i neki drugi budu napadani, a ne samo mi. Jer, naravno, ogroman deo ljudi je bio za to da bude jedan od dva naša kandidata i onda su, pošto i jedan i drugi od kandidata SNS-a uživaju veliko poverenje stranačkog članstva, i Ana Brnabić i Miloš Vučević i Miloš Vučević i Ana Brnabić, onda ljudi nisu želeli da se glasanjem izjašnjavaju, već su rekli da će prihvatiti onu odluku koju budem izneo u skladu sa ustavnim ovlašćenjima kao predsednik Republike, a mogao sam da čujem mišljenje više od, rekao bih, 20 članova predsedništva koji su se izjašnjavali po tom pitanju. U toku je konkurs za građane za sufinansiranje mera smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih ložišta, koji je grad Šabac raspisao na osnovu ugovora o sufinansiranju od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine. Konkursom je predviđena nabavka i zamena postojećih uređaja za grejanje efikasnijim uređajima na pelet ili zamenom postojećih uređaja za grejanje efikasnijim uređajima na gas ili uklanjanja postojećih uređaja za grejanje i priključenje na sistem daljinskog grejanja. Sufinansiranjem se obuhvataju sledeće mere smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih ložišta. Zamena postojećih uređaja za grejanje efikasnijim uređajima na pelet. Ova mera obuhvata nabavku kotla na pelet ili etažne peći na pelet, koja kao energent koristi isključivo pelet stepena iskoristivosti od najmanje 90%. Maksimalno učešće grada je do 120.000 dinara sa PDV-om, odnosno do 50% ukupne vrednosti kotla. Planirana sredstva za ovu namenu iznose 8 miliona dinara.
Zamena postojećih uređaja za grejanje efikasnijim uređajima na gas ili uklanjanja postojećih uređaja za grejanje ili priključenje na sistem daljinskog grejanja, čime je predviđena nabavka kondenzacionog kotla na prirodan gas bez troškova ugradnje. Maksimalno učešće grada je do 85.000 dinara sa PDV-om, odnosno do 50% ukupne vrednosti. Za ovu meru predviđen je iznos od 2 miliona dinara. Konkurs je otvoren do 17. septembra. Detaljnije informacije i obaveštenja u vezi javnog konkursa se mogu dobiti na sajtu grada na adresi šabac.org ili putem broja telefona Odeljenja za inspekcijske i komunalno-stambene poslove 015 345 700. Novi kontingent kontejnera koje je javnom preduzeću Komunalac finansirala opština Ruma raspoređuje se danas i sutra na seoskom području. Dodatni kontejneri, pored onih dostavljenih u martu, smanjit će mogućnost nastanka divljih deponija, rekla je predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, obilazeći javno preduzeće Komunalac. Novih 17 kontejnera finansirano je iz budžeta opštine Rume sa 3,2 miliona dinara. Cilj je, kako kaže predsjednica opštine Rume Aleksandra Ćirić, da se podigne svest građana i otpad baca na za to predviđena mesta. I dosadašnja ulaganja dala su rezultate, pa su očekivanja da će posle ove investicije okolina biti još čistija. Nastavljamo akciju čišćenja, odnosno zaštite naše životne sredine. Naš cilj je bio da nam Ruma bude zelenija, čistija i urednija. Kao što smo na početku godine i obećali i govorili da ćemo urediti našu Rumu, da će Ruma biti čistija i zelenija, to i radimo. Još u martu mi smo nabavili 36 kontejnera koje smo raspodelili po svim mesnim zajednicama, kako gradskim i tako seoskim, u cilju sprečavanja divljih deponija koje također saniramo i uklanjamo. Videli smo da je to naišlo na dobar odziv naših sugrađana, čija je odgovornost i svest također kao i naša povećana i imamo isti cilj, zajednički nam je cilj da živimo u jednoj uređenoj zelenoj sredini. U martu je nabavljeno 36 kontejnera koji su već raspoređeni u svim seoskim i gradskim mesnim zajednicama. Nakon ove isporuke svako selo će imati od 2 do 4 kontejnera koje javno preduzeće Komunalac svakodnevno odvozi. Nova isporuka se raspoređuje po selima, nakon što su iz mesnih zajednica stigle lokacije na koje ih treba postaviti. Danas ćemo odneti 6 do 8, sutra ćemo odneti ostatak, tako da će sve seoske mesne zajednice, kako je rekla predsjednica, imati više kontejnera za odlaganje smeća i neće, ja se nadam, već je primetno da više nema toliko smeća bačenih pored puta, a sa ovim novim kontejnerima će to biti još manje. Uskoro će sa radom početi i nova pretovarna stanica u Rumi, uključujući nabavku nove mehanizacije za efikasniji prevoz otpada na regionalnu deponiju Srem-Mačva, kojoj se Ruma nedavno priključila, a nakon zatvaranja gradske deponije. Tradicionalna privredno-turistička manifestacija Sajam šljiva u Osečeni održava se ovog vikenda. Svečano otvaranje manifestacije zakazano je za sutra u 13 časova, a tokom 3 dana sajma poljoprivredni proizvođači predstavit će proizvode od šljive, po koje je Podgorina nadaleko poznata. Ovogodišnji 17. Sajam šljiva zatvara se u nedelju svečanom dodelom nagrada najboljim učesnicima. Sveža ili sušena, prerađena u džem, kolač, slatko ili rakiju. Podjednako je vredna na svakoj trpezi. Šljiva po kojoj se Podgorina prepozna i vrednuje, ali i sajam njoj u čast, i ove godine bit će okosnica okupljanja posetilaca iz zemlje i inostranstva. Sajam se otvara večeras s tradicionalnim potpaljivanjem sušare u zdravicu i muzički program. Zvanično otvaranje manifestacije planirano je za sutra u 13 časova ispred sportskog centra u Osečini. Sajamski deo, izlagački deo, počinje sa radom, znači od 10 sati i traje do uveče do 20 sati. U okviru biblioteke, znači pošto su naše sve ustanove uključene u održavanje ove manifestacije, znači u okviru biblioteke, koja je također jedan bitan segment u ovoj našoj organizaciji, imamo takmičenje zdravičara, izložbu zlatne ruke, zatim zdravica koja je posvećena šljivi. Zatim imamo i veče za decu, dečiji karneval, zatim imamo koncert Ane Bekute koji je u 21 sat. Drugog dana sajma u subotu, pored izložbe proizvoda i stručnih predavanja, bit će održani svečani defile učesnika kroz Osečinu
i koncert Isaka Šabanovića. Trećeg dana sajma, znači tačnije kada se sve to završi, pošto taj sajamski, odnosno taj izlagački deo radi od 10 do 15 sati, u 15 sati na bazenima našeg sportskog centra Osečina, znači na našim lepim bazenima, jednoj našoj lepoj instituciji kojom se mi ponosimo, je dodela nagrada najboljim učesnicima i sam čin zatvaranja ove naše sejamske manifestacije. U okviru naše sejamske manifestacije ja želim da kažem da od prošle godine smo u zvaničan program ubacili i šahovski turnir i ove godine ćemo imati jedan šahovski turnir gdje očekujemo oko 100 takmičara, tako da također jedan lep događaj koji mi želimo da prikažemo. Zatim, što se tiče predavanja, imamo predavanje iz oblasti rakije, zatim predavanja iz oblasti šljivarstva, zaštite bilja, pčelarstva, znači također imamo izložbu sadnog materijala, jedan širok spektar svih tih programskih aktivnosti gdje eto na jednom mjestu želimo da našim građanima, našim gostima, pošto imamo dosta gostiju sa strane, znači naš sajam nosi međunarodni karakter, znači želimo da na jednom mjestu pokažemo sve ono što naši domaćini pripreme, pošto se ponosimo time što imamo 50 štandova naših poljoprivrednih izlagača, ono što su naši vredni domaćini i domaćice pripremile. Dakle, iako nosi takvo ime, Osečina nije odsečena od sveta. Njenim kraljevstvom vlada šljiva, koja u prestonici Podgorine krajem avgusta sabere i do 30.000 posetilaca. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede izdvaja značajna sredstva u cilju podizanja konkurentnosti kroz sertifikaciju sistema, kvaliteta hrane, organskih proizvoda i proizvoda sa oznakom geografskog porekla. Zahtev se podnosi Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Upravi za agrarna plaćanja za svaku kalendarsku godinu u periodu od 15. aprila do 31. oktobra tekuće godine. Sertifikacija podrazumeva postupak kontrole i ocjenjivanja procesa proizvodnje i dobijenog proizvoda, kao i laboratorijske analize za proveru kvaliteta proizvoda dobijenih metodama organske proizvodnje, poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda sa oznakom geografskog porekla i poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda sa nacionalnom oznakom višeg kvaliteta, srpski kvalitet, koje su izvršene u ovlašćenim laboratorijama, kao i izdavanje sertifikata. Uslovi i način ostvarivanja prava na podsticaje regulisani su pravilnikom i podsticaji obuhvataju podršku sertifikaciji, sistema upravljanja bezbednošću hrane, dobre poljoprivredne prakse prema Global GAP standardu, sistema kvaliteta hrane prema halal standardu, sistema kvaliteta hrane prema košer standardu, proizvoda dobijenih metodama organske proizvodnje, proizvoda sa oznakom geografskog porekla, proizvoda sa oznakom srpski kvalitet. Pravo na podsticaje imaju fizička lica, nosilac komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, preduzetnik, pravno lice registrovano u skladu sa zakonom kojim se uređuju udruženja. Maksimalni iznos podsticaja po korisniku je 1.000.000 dinara. Zahtev se podnosi Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Upravi za agrarna plaćanja za svaku kalendarsku godinu, a rok je do 31. oktobra tekuće godine. Tridesetak umetničkih dela postavljeno je u rekonstruisanoj galeriji na Mišaru gde su izloženi radovi 16. saziva likovne kolonije. U porti hrama Vaskrsenja Gospodnjeg stvaralo je 6 umetnika iz Beograda i Šapca, a njima su se priključili i učenici škole primenjenih umetnosti. Poštovaoci kulture i likovne umetnosti u rekonstruisanoj Mišarskoj galeriji mogu pogledati izložbu radova 16. saziva likovne kolonije Mišar koji je organizovao Kulturni centar Šabac. Ta Mišarska bitka je nešto što nas je sve okupilo 99. godine na početku prve likovne kolonije, tadašnje mi smo je zvali ratne, ali povod je i ova divna galerija koja je obnovljena, muzejski prostor i čitav taj kompleks koji je obnovljen pod ministarstvo finansijalo i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. Posebnost obnovljene kolonije što su se radu uz afirmisane slikare priključili i učenici škole primenjenih umetnosti. Ove godine je bilo 6 autora iz Šapca i Beograda i imali smo goste, jedan dan su bili gosti iz škole
za primenjene umetnosti učenici, čiji su radovi takođe izloženi na ovoj izložbi. Tako da će ova galerija imati i tu, ona će biti izlagačka, u početku će biti samo postavka prethodnih likovnih kolonija, a verovatno ćemo krenuti i sa nekim izložbama, a vi ste malo pre u najavi rekli da je to značajno za Mišar, ja mislim da je značajno i za Šabac, jer je to, Mišar je tako reći predgrađe Šabca, tako da ova lepa galerija može da se iskoristi kao gradska. Tokom trajanja kolonije slikari su boravili u porti hrama Vaskrsenja Gospodnjeg, ali su obišli i upoznali se sa lokalitetima vezanim za boj na Mišaru. Odavno smo ga čekali i odavno smo svi u kulturi želeli da to ponovo dobije pravi izgled onako kako treba da izgleda i da veliki broj dece, naravno koji idu na ekskurziji, veliki broj turista koji naravno posete Šabac, oni prvenstveno i hoće da posete Mišar jer je to jedna najvažnija možda istorijska tačka u našoj okolini. Postavka u galeriji podsjeća na mesto znamenite pobede Karađorđevih ustanika 1806. godine, ali inspiriše umetnike da stvaraju dela podstaknute istorijom i ljudima ovog kraja. Rukometni klub Metaloplastika Eliksir novi prijateljski meč igra u petak 26. avgusta u hali Zorka od 18 časova protiv Zrenjaninskog Proletera. U subotu od 12 sati Šapčani dočekuju Slobodu iz Tuzle. U petom kolu Prve lige Srbije Mačva na svom terenu u subotu 27. avgusta od 19 časova dočekuje ekipu Metalca. Prva noćna trka sa preprekama u Srbiji održat će se u Šapcu u subotu 27. avgusta u organizaciji Šabačkog sportskog centra Bushido. Na stazi dugoj 4 km takmičari će morati da savladaju za što kraće vreme 40 prepreka. Preskakanje zidova, prolazak kroz vodu, kroz vatrene obruče, puzanje kroz blato ispod bodljikave žice, preskakanje vatrenih zidova samo su neke od prepreka koje će se naći na stazi. S obzirom da se trka održava po mraku, cela staza biće obeležena bakljama kako bi takmičari pratili putanju trke. Start je u 21 sat. Za kraj gledamo vremenski izveštaj. Vreme sutra sunčano i toplo, temperatura do 30 stepeni. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Gledali ste emisiju Na licu mesta za četvrtak 25. avgust. Hvala na pažnji.